Sjedinjene države su decenijama želele da Evropa uloži više novca u oružje kako bi se suprotstavila Rusiji, rekao američki analitičar Max Bergam u intervju za CBS. Prema njegovim rečima, sukob u Ukrajini omogućio da se ovaj plan pretvori u stvarnost. Sa druge strane, prema mišljenju analitičara, mogući povratak bivšeg predsjednika Sjedinjenih država Donalda Trumpa u Belu kuću dovešće Evropu, koja je sve više uvučena u konfrontaciju sa Rusijom, u tešku poziciju. Nastao bi haos ako bi se Sjedinjene države povukle, zaključio je. Prethodni predsjednik Rusije Vladimir Putin izjave da Rusija želi da napadne NATO nazvao besmislicama. Šef ruske države naglasio da to čini Zapad kako bi zavarao svoje građane i zadržao svoju dominantnu poziciju.